Površina trokuta je 17,94 cm², a duljina visine na stranicu je 52 mm. Izračunaj duljinu stranice koja odgovara toj visini. Imamo zadanu površinu 17,94 cm², visina je 52 mm, ako to pretvorimo u centimetre, 52 dijeljeno 10 je 5,2 cm, odnosno 1 cm je 10 mm. I tražimo duljinu stranice A. Prisjetimo se formule za površinu trokuta. Površina je jednako A puta VA kroz 2. Nama je nepoznanica A, odnosno naša stranica, pa je moramo izvući iz ove formule. Cijeli izraz pomnožimo sa 2 kako bi se riješili nazivnika. Dvije površine jednako A puta VA. Odavde nam je A jednako dvije površine kroz visina na tu stranicu. I sada računamo. A je jednako 2 puta 17,94 kroz 5,2. Nakon kraćeg računanja dobijemo da je naša stranica 6,9 cm.